neke kurve. Pička li ti materina, šta radiš tu kod kola? Bože kola, jebem ti sunce! Šta se okrećeš, kurvo jedna? Ide kurca traži po snigu. Ode, majku joj jebem da joj jebem. Imamo mnogo kurvi u naselju i baba. Moramo se pazimo. Kurvarluk i babarluk vladaju. Mater im jebem. Da im jebem. I unutrašnjost nozdrave.